Miloš Kojić je odličan učenik 8. razreda sa svim peticama u dnevniku. Ove godine okitio se titulom republičkog prvaka u gimnastici na parteru i drugim mjestom na republičkom takmičenju u preskakanju Kozlića. On nam je objasnio šta znači takmičiti se na parteru. Pored gimnastike voli i fudbal, odbojku i košarku, a talenat za gimnastiku otkrio je na njegovom omiljenom času, času fizičkog vaspitanja. Njegov nastavnik fizičkog Nebojša Drinić odmah je kod Miloša primijetio talenat za gimnastiku. Miloš kaže da je najbitnija ljubav prema onome što radiš i uloženi trud. On svaki dan vježba kod kuće i na taj način postiže gibkost tijela, a i svi predmeti u školi mu odlično idu. I nama je pokazao kombinaciju vježbi koju je izveo na republičkom takmičenju. U konkurenciji 15 najboljih gimnastičara Republike Srpske, Miloš je bio najbolji od najboljih. Mi mu želimo mnogo sreće i da mu se ispuni najveća želja, da postane profesionalni gimnastičar i svoje umijeće pokaže na olimpijadi.